Na stolu između dvije delegacije našla su se, kako kažu, strateška pitanja. Jedno od njih svakako je Ustavni sud Bosne i Hercegovine, o kojem će se u narednih 15 dana stavovi još usaglašavati. Ustavni sud bez stranaca prihvatljiv, Ustavni sud sa strancima ne prihvatljiv. A što se tiče načina izbora, evidentno, mi moramo se pripremiti za vrijeme kada će isključivo građani Bosne i Hercegovine biti u poziciji da popunjavaju mjesta u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, kao i uopće u pravosuđu. Što se tiče ovog ključa koji ste spomenuli, ja mislim da je on nužan. A da bi zakon prošao u parlamentu, bit će potrebna podrška još nekih stranaka, no kako je dobiti, još je nejasno. Jednako kao i odnos sa SDA, odnosno odnos u koaliciji, koji odavno ne postoji. I naravno ćemo ga morati vrlo jasno preispitati kroz razgovore koje ćemo imati ovih dana sa SDA-om. Osvrnuli su se i na nepostojanje parlamentarne većine u državnom parlamentu nakon što su 4 poslanika stranke Demokratske akcije napustili klub te stranke, a Čović je najavio da će uskoro biti upriličen sastanak sa predstavnicima SDA da bi se utvrdilo postoji li stabilna većina na državnom, ali i federalnom nivou. Dodik je ponovio da SNSD neće ući u vlast na nivou Bosne i Hercegovine, naglašavajući da predstavnici Saveza za promjene rade na štetu Republike Srpske. Jedina koalicija koja istinski funkcioniše na zajedničkom nivou je koalicija Saveza za promjene i SDA. Personalno Bosića, Šarovića i drugih sa Bakirom Izetbegovićem i njegovim. I da to se očuvao kao ključno pitanje. Poslanik NDP-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Momčilo Novaković kaže da ga ne iznenađuju sastanci SNSD-a i HDZ-a BiH, te da će vjerovatno pokušati da, nakon istupanja 4 poslanika iz kluba SDA, prigrabe vlast na državnom nivou, iako predsjednik SNSD-a Milorad Dodik tvrdi da ga to ne zanima. Novaković smatra i da neće doći do prekompozicije vlasti u parlamentu Bosne i Hercegovine. Većina ne mislim da je ugrožena, ali da to jeste dalo nekakvu nadu ovom drugom bloku, prije svega govorimo o SNSD-u iz Republike Srpske, jeste. Znači, SNSD će vjerovatno pokušati da nađe priliku da uđe u vlast na nivou Bosne i Hercegovine i očekivati je ovih dana da će biti više sastanaka. Naravno, što se tiče sastanka sa HDZ-om, HDZ i do sada nije imao ništa protiv koaliranja sa SNSD-om, tako da to ja i ne vidim kao nešto novo. Lider SNSD-a je ponovio i da sud i tužilaštvo na nivou BiH treba ukinuti jer su, kako tvrdi, pod kontrolom predsjednika SDA Bakira Izetbegovića. Inače, delegacije dvije stranke razgovarale su danas i o upitniku, odnosno evropskom putu Bosne i Hercegovine. Konstatovano je da će popunjavanje upitnika biti dobar test za mehanizam koordinacije.